Mogu vam reći da je sve teže i teže. Kad kažu vreme leči rane, to uopšte nije tačno. Vreme ne može da izleči ranu koja je na srcu, koja je u duši, koja je prolila krv cele Gračanici. Samo nek se zapitaju roditelji koji su ubice, gde je Bog Dimitrija ubio, kako su mogli da odgaju takvo dete?